završetkom sanacije potoka Jakljevo i Backovac u Gornjem Milanovcu. Opština će biti bezbedna u slučaju poplava. Da li će turska kompanija investirati u Čačak? U okviru Disavog proleća održan je naučni skup posvećen pesniku Branislavu Petroviću. Čačak spreman za tradicionalni kros osnovaca i srednjoškolaca. Sutra sunčano i toplo, maksimalna dnevna temperatura oko 28 stepeni. Dobroveče, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Pratite Glasnik centralnu informativnu emisiju na programu Televizije LAV. Ovo su samo neke od tema kojima ćemo se baviti večeras. Delegacija stručnjaka Saveta Evrope koja boravi u Srbiji danas je na sastanku sa premijerkom Anom Brnabić u Beogradu ukazala da je u promeni ustava i reformi pravosuđa neophodan dijalog i komunikacija svih relevantnih faktora, navodi se u saopštenju vlade. Predstavnici Venecijanske komisije, koje je Srbija u aprilu prosledila predlog ustavnih amandmana u oblasti pravosuđa, rekli su da je izmena Ustava Srbije u cilju jačanja nezavisnosti pravosuđa jedan od najvažnijih reformskih koraka koji proizilaze iz preporuka Evropske komisije obaveza. A u Gornjem Milanovcu u toku je treća faza sanacije potoka Jakljevo i Backovac. Radi se o važnoj investiciji koja se realizuje u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja i preduzećem Srbije vode i koja će obezbediti potpunu zaštitu opštine od poplava. Vrednost sanacije potoka Jakljevo i Backovac iznosi ukupno oko 54 miliona dinara. Na potoku Jakljevo radovi su u dužini od 550 metara, čija je vrednost 21 milion dinara. Predsednik opštine očekuje da radovi budu završeni do 15. juna. Ovde smo imali ogromne poplave 1999. godine i sve ove kuće koje vidite iza mene su tad bile pod vodom. Sve su ovo bujični potoci koji u vanrednim situacijama imaju jako velike slivove, jako velike količine vode prime. Mi ćemo sa Kancelarijom za javno ulaganje nastaviti i dalje. Brigadir na gradilištu kaže da radovi idu svojim tokom. Očekuje da će posao biti završen u predviđenom roku ukoliko vremenske prilike to dozvole. Trenutno imamo 18 radnika, a radimo na dve zvone gore. Od zadnjeg profila smo počeli i završavamo sastavljanje dole. Odakle početak. Predsednik opštine Gornji Milanovac najavio je produžetak korita reke Despotovice ka Brđanima. U saglasnost Srbija voda i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, nada se da će uspeti da i taj deo opštine obezbedi od poplava. Rok za plaćanje druge rate poreza na imovinu za ovu godinu je 15. maj. Porez na imovinu se plaća u 4 rate. Prva do 15. februara, druga do 15. maja, treća do 15. avgusta, a posljednja do 15. novembra. Za svaki dan kašnjenja uplate poreza na imovinu obveznik plaća zateznu kamatu, a za izbjegavanje plaćanja tog poreza predviđena je kazna od 5.000 dinara. Protest radnika Kragujevačke fabrike Zastava oružje, koji su se okupili ispred Doma Narodne skupštine u Beogradu, završen je danas oko 13 časova. Oni su ispred parlamenta došli nezadovoljni zbog usvajanja zakona o naoružanju i vojnoj opremi, bez uvažavanja njihovih zahteva da se to preduzeće izuzme iz privatizacije. Radnici su na pisarnicu Doma Narodne skupštine predali pismo za predsjednicu parlamenta Maju Gojković, u kom su ukazali da se ne slažu sa tim zakonom. U prodavnicama pojedinih trgovinskih centara nešto duže od mjesec dana počela je naplata plastičnih kesa. Trgovine su se dobrovoljno odlučile na taj korak, a ministar zaštite životne sredine Goran Trivan kaže da je od početka naplate do sada za 50% manje kesa prodato. Cilj i jeste da mi plastične kese potpuno izbacimo, ali je mnogo različitih načina koje ćemo iskoristiti da bismo do toga došli. Dakle, do toga ćemo doći sigurno i samo je pitanje koliko želimo vremena da utrošimo i koje ćemo metode iskoristiti. Mi nećemo čekati previše, ali s druge strane ne treba ni biti nervozan. Treba omogućiti građanima da se naviknu na neke poteze koje pravimo. Što se mene tiče, uzorak koji ja imam kao građanin, moram da kažem, jer ljudi sreću, komentarišu, je da je taj potez sa kesama odličan i da ga praktično svi podržavaju. Ako se to tako nastavi, to bi moglo da znači i da se građani pridržavaju toga da ne kupuju kese.
i da ih uopšte ne koriste. A turska kompanija koja se bavi proizvodnjom crvenog mesa zainteresovana je da otvori klanicu junadi u Srbiji, prenosi Srpski telegraf. Reč je o investiciji vrednoj između 8 i 10 miliona evra, a posao će biti za 100 radnika. Predloženo je nekoliko lokacija u centralnoj Srbiji, a predstavnici kompanije su već obišli Čačak i Kragujevac. Čitav posao izgradnje i otvaranje klanice trebalo bi da bude završen u martu 2019. Investitori planiraju da 80% od ukupne proizvodnje izvoze, a o otvaranju pogona turske kompanije u Istanbulu je pregovarao ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, koji je isposlovao da to bude greenfield investicija, što znači da Turci neće kupiti neki postojeći pogon, već će graditi od nule. Nedimović kaže da je u interesu države da imamo što više klanica namenjenih za tursko tržište. Važno je znati da je 5000 tona kvota za izvoz, a to je od 15000 do 16000 grla junadi. Što veću kvotu imamo za bescarinski izvoz, to će nam biti veća stočarska proizvodnja, a stočarstvo je pokretač svih drugih poljoprivrednih aktivnosti, kaže ministar poljoprivrede i dodaje da smo za izvoz govedine već postigli dogovor sa Kinom, a očekuje se i sporazum o izvozu sa Emiratima. Čajetina je jedna od nekoliko opština u Srbiji u kojoj je u toku realizacije projekta unapređenje sistema upravljanja otpadom. Program finansira Švedska razvojna agencija SIDA preko stalne konferencije gradova i opština Srbije. Cilj dugoročne strategije Čajetine je da postane ekološka opština. Prema rečima Velimira Mitrovića, nacionalnog konsultanta za upravljanje otpadom, potrebno je izabrati pravu koncepciju koja će imati pravnu osnovu i biti finansijski održiva. Jedan od problema sa kojim se susreće opština Čajetina kada je reč o upravljanju otpadom je regionalna deponija Duboko. Samo Duboko nije, da kažem, razvijeno u svom punom kapacitetu. Nedostaju prevozna sredstva i prihvatna sredstva za međuopštinski transport. To je, da kažem, jedan od ključnih problema u ovom momentu. Upravo zbog toga mi i hoćemo da uvedemo sistem na lokalu koji će smanjiti količinu otpada za odvoz na regionalnu deponiju Duboko, da bi ona imala i duži vek trajanja, a i da bi i organizacijalno i finansijski sve to bilo izvodljivije. Na današnji dan 1594. godine Turci su u Beogradu na Vračaru spalili mošti Svetog Save, prvog srpskog arhijepiskopa. Svetitelj Sava prvi je i u nizu svetitelja iz Loze Nemanjića, koga veliča Srpska pravoslavna crkva. Sveti Sava je utemeljivač naše srednjovekovne države, diplomatije, prosvete i kulture. Bio je srpski princ, monah i iguman manastira Studenice. A u Kliničkom centru Srbije otvorena je specijalizowana laboratorija koja omogućava svim roditeljima u našoj zemlji da svoju novorođenčad testiraju na urođene metaboličke, endokrine i druge bolesti. Ovakve analize do sada je bilo moguće uraditi samo u inostranstvu po ceni od najmanje 400 evra. Analize će se raditi i o trošku Fonda za zdravstveno osiguranje, a naplaćivaće se samo analize stranim državljanima. Testovi će se obavljati pomoću samo nekoliko kapi krvi novorođenčeta koja se uzima iz pete, a rezultati će biti poznati već nakon 2 dana. Ranije u odnosu na ostale srednje škole, prijemni ispiti za sve umetničke škole u Srbiji organizuje se 1., 2. i 3. juna. Potrebna dokumenta za upis učenici podnose 11., 12. i 14. maja. Umetnička škola iz Užica ove godine upisuje 40 učenika iz domene dizajna, dizajn grafike i dizajn tekstila i 20 likovnih tehničara. Svakog petka tokom maja meseca umetnička škola u Užicu za sve zainteresovane učenike organizuje dan otvorenih vrata. Iz iskustva prethodnih generacija, a umetnička škola u Užicu postoji 12 godina, oni koji upisuju ovu školu poznaju se gotovo na prvi pogled. Kreativni su, najčešće kažu posebni, imaju osjećaj za lepo, umetnički su nadareni, za početak vole likovno i potrebno ih je podržati. Da roditelji podrže decu koji vole likovno, koji imaju sklonost ka umetnosti, ako misle da ne znaju da vajaju
s glinom ili da crtaju i slikaju. Bitno je da to vole i da dođu da posete naše radionice, da vide šta se to uči i šta se radi, jer mi uz stručnu nastavu, odnosno crtanje i slikanje, vajanje i još neke predmete opšte i struke koje imaju sve 4 godine, imamo i opšte predmete i oni budu dovoljno edukovani da mogu kasnije nastaviti školovanje i upisivati fakultete, akademije ili neke druge fakultete po njihovoj želji. Zašto su upisali ovu školu, da li su ispunjena njihova očekivanja i kakvi su njihovi dalji planovi, evo šta kažu maturanti Srednje umetničke škole iz Užica. Naučimo i da šijemo i da tkamo i da radimo još dosta toga, mislim, raznovrsane, i ja bih preporučila svima koji vole nešto za tekstil, za modu, da upišu ovaj smjer. Zato što je dosta likovan, dosta kreativan, slobodan, sve preporuke. Prvenstveno sam hteo da nastavim da negujem talenat koji posjedujem i smatram da je ova škola pravi izbor za to. Što su ovdje stvarno profesori maksimalno posvećeni đacima, zato što nas malo ima i nekako definitivno na kraju 4. godine kad se okrenemo i pogledamo šta smo ostavili za nas, to je definitivno kvalitetni radovi, jedni od boljih. Možemo da se poredimo, ne znam, sada sa fakultetima. Mislim, ja to tako gledam, pošto su mnogo bolji. Besplatna pripremna nastava za polaganje prijemnog ispita u umetničkoj školi u Užicu održava se sve do kraja maja svake subote i zainteresovanim učenicima biće predočeno kako izgledaju prijemni ispiti, šta se od njih na prijemnom ispitu očekuje i najzad kakve mogućnosti pruža Srednja umetnička škola u Užicu. Učenici osnovne škole Momčilo Anastasijević iz Gornjeg Milanovca zauzeli su 2. mesto na polufinalnom takmičenju Eko kviz, koje je danas održano u Beogradu. To im je obezbedilo plasman u finale takmičenja iz ekologije i zaštite životne sredine, koje će 25. maja biti održano u Zrenjaninu. 1. mesto u polufinalu dele osnovci iz Vranja i Soko Banje, a 3. učenici iz Petrovca na Mlavi. Takmičenje u Beogradu održano je pod sloganom Prljavo ili čisto nije isto. Organizator nadmetanja je javno-komunalno preduzeće Gradska čistoća iz Beograda uz podršku Ministarstva za zaštitu životne sredine. U ime ministarstva, učesnike ekokviza i sve prisutne pozdravio je ministar Goran Trivan. On je rekao da je ovaj projekat edukativnog karaktera i da za cilj ima podizanje svesti osnovaca o značaju životne sredine i nivoa informisanosti o reciklaži i ekologiji. A u Čačku je danas održan naučni skup pod nazivom Prilozi za poetiku Branislava Petrovića. Učesnici su govorili poeziju ovog eminentnog pesnika. Organizatori skupa su Institut za književnost i umetnost iz Beograda i Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis. Na predavanju je obrađeno 16 tema. Prisustvovale su i uvažene ličnosti kao što su Jovan Delić, Vladimir Dimitrijević, Olivera Nedeljković, Milica Lazović i brojni drugi. Branislav Brana Petrović bio je pesnik širokog izražajnog raspona, nesvakidašnje autorske imaginacije i neobičnog iskošenog pristupa stvarnosti. Brana Petrović je bio poznati, veoma voljen čovek i tako sa mnogo ljudi se poznavao i to su mnogo lepe uspomene koje ostaju i dan danas se o tome priča. Pesnik se poetički menjao prema svome unutrašnjem osjećaju, tako da su sve zbirke obeležene nekom vrstom zaokreta i preispitivanja. Njegova poezija jednaku pažnju privlači kako čitalaca, tako i tumača. Svako ko se danas kao novi čitalac udubi ono što je Brana Petrović pisao, naći će beskrajni izvor i radosti i intrige koju samo moć govora njegova može da posreduje. Gradska biblioteka je do sada organizovala naučne skupove posvećene Vladislavu Petkoviću Disu, Danici Marković, Aleksandru Ristoviću i Branku Vradičeviću. Ovo je 5. u nizu, nije slučajno da je Brana Petrović jedan od izabranih pesnika da bude obrađen na ovaj način kroz naučni skup, jer svojim i rođenjem, ali pre svega životom i smrću bio je trajno vezan za grad Čačak. Predstavnici lokalne samouprave podržali su današnji skup ističući da im je posebno zadovoljstvo učešće u ovoj manifestaciji posvećeno jednom od naših najznačajnijih zavičajnih pesnika.
U Čačku će u septembru biti održan 29. memorijal Nadežde Petrović pod nazivom Limited. Ovo je jedna od najstarijih bijenalnih manifestacija na ovim prostorima, ustanovljena 1960. godine. Pripreme za ovaj značajan događaj već su počele. Tim povodom danas je održana konferencija za novinare, čiji su glavni akteri bili i tvorci memorijala. Selektorski tim čine Uroš Đorđević, Vuk Vidor i Mihajl Milunović. Projekat je tipski segment međunarodnih sajmova savremene umetnosti sa tri štanda nepostojećih galerija. Oni u simulaciji sajamske postavke prikazuju svoju ponudu reprezentativnih umetnika. Tom prilikom će biti predstavljeni radovi 12 autora koji preispituju ključne postavke za razmatranje vodećih tokova na savremenoj umetničkoj sceni i oslikavaju aktuelni društveni poredak. Pratite Glasnik. Nakon kratke pauze vraćamo se sa vestima iz sporta. Mi poznajemo i pokrivamo svaki kutak naše zemlje. Mi smo najveća nacionalna mreža. Srbiju volimo, u njoj zajedno živimo i rastući gajimo i nju. I zato želimo da je sačuvamo. Izaberite nove MTS tarife. Morava, Omorika ili Soko. Jer dinar od svakog mesečnog postpaid računa izdvajamo za očuvanje prirode Srbije. Pridružite se. MTS čuva tvoj svet. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-4755-171. Truck Driver Academy of Chicago. U Čačku će sutra biti održan tradicionalni kros RTS. Organizatori očekuju više od 1000 predškolaca i učenika osnovnih i srednjih škola. Početak takmičenja je u 10:02. Tada će ministar prosvete Mladen Šarčević putem Radio Beograda označiti start. Kroz RTS održava se, dakle, 28 godina i značajna je manifestacija u kalendaru evropske atletike. Organizator manifestacije u Čačku je Sportski savez grada, a prvi put ove godine takmičari će u gradu na Moravi trčati na više terena u okviru Sportskog centra Mladost, a ne kao do sada u školskim dvorištima. Nakon što je izgubio u drugom kolu Mastersa u Madridu od Kajla Edmunda, najbolji srpski teniser Novak Đoković rekao je da mora da nastavi, da se nada da će njegova igra popraviti. Đoković će posle neuspeha u Madridu, gde je u prvom kolu savladao Nishikorija, izgubiti bodove i pašće na 18. mesto na ATP listi.
On je tim povodom na konferenciji za novinare izjavio da nije kraj sveta. Igram tenis zato što volim i to je ono što me čini srećnim. Sve dok volim tenis, nastavit ću da se borim, zaključio je Đoković. A u Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Na jugu, istoku i krajnjem severoistoku biće promenljivo oblačno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren istočnih pravaca. Minimalna temperatura će biti od 10 do 15, maksimalna dnevna od 22 na jugu do 28 stepeni na severu Srbije. U petak će biti malo topliji u odnosu na četvrtak uz sunčane periode i razvoj oblaka sa mogućom pojavom kratkotrajne kiše i lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab istočni i severoistočni, pritisak oko normale. Minimalna jutarnja temperatura biće od 11 do 14 stepeni, a maksimalna dnevna od 25 do 27 stepeni, na Zlatiboru i Tari do 20 stepeni. Za vikend umereno toplo uz sunčane periode i dnevni razvoj oblačnosti. Postojaće povoljni uslovi za pojavu kratkotrajne kiše ili lokalnih pljuskova sa grmljavinom u subotu, dok je u nedelju šansa za kišu mala uz više sunčanih sati. Iduće sedmice promenljivo i malo svežije vreme sa češćom pojavom kiše i lokalnih pljuskova. I još jedno podsjećanje na najvažnije teme dana u zapadnoj Srbiji. Završetkom sanacije potoka Jakljevo i Backovac u Gornjem Milanovcu, opština će biti bezbedna u slučaju poplava. Da li će turska kompanija investirati u Čačak? U okviru Disavog proleća održan je naučni skup posvećen pesniku Branislavu Petroviću. Čačak spreman za tradicionalni kros osnovaca i srednjoškolaca. Sutra sunčano i toplo, maksimalna dnevna temperatura oko 28 stepeni. Podsećamo vas da je na programu večeras, na našem programu televizije Lav u 21 sat emisija Odgovor. Gost u studiju će biti Zoran Lazović, predsednik opštine Ivanjica, autor i voditelj emisije Danijela Ilić. Pitanje možete već od sada postavljati na broj telefona 032 515 0040. Pratili ste još jedno izdanje glasnika. Ostanite i dalje uz naš program. Želimo vam prijatno veče i mirnu noć.